Ne, baš uvijek pohvala. Zatim gospođu Plekosa, gospodina Momira Karina, zatim gradski ured gospođu Loru Vidović sa suradnicima, gospodina Lončara i sve one koji su ovdje ispred osoba s invaliditetom, predstavnici saveza udruga, ali prvenstveno same osobe s invaliditetom. Također pozdravljam i gošću iz Slovenije. Pozdravljam i medije. Bez medija, bez svih vas, ne bi bilo niti ureda pravobraniteljice za osobe s invaliditetom, ne bi bilo ni mene, ali mojih suradnika bez kojih ured ne bi mogao raditi. Poštovani gospodine predsjedniče Republike, drage kolegice i kolege, da ne nabrajam i ne pozdravljam posebno, svakako draga Anka, svi dragi sudionici ovog skupa, čestitam prije svega na 28. ovoj konferenciji i mislim da 28 je zaista respektabilan broj godina za održavanje ovog skupa. Sigurno kad pogledate unatrag možete vidjeti veliki napredak i što je sve napravljeno i koliko je sve rezultata postignuto. Ja sam bila na nekoliko ovih skupova, rekla bih u svim svojim ranijim ulogama. Danas govorim kao izaslanica gradonačelnika i pročelnica Gradskog ureda za socijalnu zaštitu, zdravstvo, branitelje i osobe s invaliditetom. I rekla bih nekoliko riječi baš iz perspektive grada Zagreba i svega onog što mi ove godine i sljedeće radimo i planiramo kako bismo unaprijedili položaj osoba s invaliditetom u gradu Zagrebu. Imaju intelektualnu moć bez obzira što nemaju ni jedan jedini pokret i o svemu ovise o pomoći drugih ljudi. To je naša Anka Stojšak. Pozdravimo je! Osobno ime, u ime ravnateljice Zavoda za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom, gospođe Damire Benica. Vi ste naš glavni partner i mi vas pratimo u svim vašim aktivnostima. Jasno da će se naša suradnja dalje nastaviti i u budućnosti. Dame i gospodo, poštovane sudionice i sudionici, dragi domaćini i organizatori, gospođo Mirić, gospodine Štulić, visoki predstavnici saborske zastupnice, gospođo Slonšak, hvala na kratkoj, povremenoj i vrlo lijepoj ljudskoj suradnji koju ste mi pružili i na jedan mali način obilježili moj život. Želim vam pri sebe zdravlje. Kada gledate kako je neko društvo, kako mu je kultura srca, sloboda, onda u onoj mjeri u kojoj se čitanjem može nešto naučiti, odnosno shvatiti. Naučiti se može. Ali shvatiti i prepoznati čitanjem, čitanje nije dovoljno. Međutim, kada bi samo bilo do čitanja, onda svakako čitajući ustav neke države nećete shvatiti puno. Naslutit ćete neke stvari. Mnogi ljudožderi i ubojice su pisali ustave kao da je francuska kuharica. To super izgledalo. I tu se može dosta toga smuljati i lažno prikazati. Međutim, idete korak dalje, tamo gdje ćete definitivno doći na svoje i povezati konce je krivični zakon ili kazneni zakon. Tu više zezanja nema, tu se određuje zašto se čovjeku uzima sloboda, što je kažnjivo, što se predstavlja i doživljava kao društvena opasnost, odnosno opasnost za vladajuću kastu, kliku, klasu, stranku, režim, falangu. To je drugi korak, tu se već puno vidi. Ako se spominju verbalni delikti i slične stvari, znate da demokracije nema. Ako je tu smrtna kazna, znate da onaj ko vam priča o demokraciji, a ima smrtnu kaznu u svom pravnom režimu, je hipokrit, dvoličnjak. Međutim, krenete li korak dalje, gledate proračun. I gledate stvarnu kupovnu moć proračuna i šta se u proračunu osigurava korisnicima. Tu se već puno toga može. Dakle, kad se namjere oni koji moraju dobiti plaće i koji su dio redovnog ciklusa podmazivanja, lubrikacije, kotačića, sustava, plaće itd., dođemo na korisnika proračuna koji ostvaruje
naravno ključne grupe za pritisak. Prvo se namire heroji, onda se namire mešetari, pa razno razne prevaranti, konjokradice i na kraju prema razini društvenog snage za pritisak i ucjenu dolaze oni zadnji. E tu ste nažalost već desetljećima bili vi kao najslabiji i najranjiviji sa najmanjim ucjenjivačkim potencijalom, to ste vi, zadnji naplatni red u toj dugoj liniji i sukcesiji onih koji polažu prava i koji ih koriste i zlorabe. I drago mi je da ste konačno vi dobili svojih ne 5 minuta, nego svoju epohu. Ucjenjivački nije bio. Bila je to važna tema, ali se polako probijala, trebalo je jako postupnjena. I zato mi je drago nakon ovog uvoda, a samo tijelo mog govora će biti slabo, dakle, neće biti ničega drugog osim ovoga. Da vam kažem da mi je drago da ste uspjeli izboriti određena prava, da ih se morate kako da kažem, provjeravati vlast, jer ovo nije kritika postojeće vlasti, niti alibi svih onih prethodnih, naprosto vlast funkcionira po principu pritiska vrlo često. Vrijednosti i nekakvih ideala manje. Ja sam kao nekada vlast, izvršna vlast, na pritisak prijetnje i ucjene reagirao, kako da kažem, isto tako. To je tako, ali vi ste upravo ona skupina koja tome ne pribjegava i na čiji pritisak, čijem pritisku vlast ne podježe. Budite uporni do sebe. To je jedini savjet nakon svih ovih mojih godina ljudskog iskustva, socijalnog iskustva, roditeljskog iskustva, političkog iskustva, da ono što ste ostvarili se ponavlja, da postane jedan kontinuitet, jedna rutina, jer u protivnom opet ćete morati kretati s početka.